U Kragujevcu je, nakon višednevne borbe sa koronavirusom, u 47. godini preminuo poznati muzičar Miodrag Mikica Zdravković, basista bendova Čovek bez sluha i Vesele 80. Dugogodišnji je zaposlenik Doma omladine Kragujevac, muzički promoter i jedan od osnivača Arsenal Festa. Povodom smrti poznatog muzičara, Dom omladine je otvorio knjigu žalosti za Mikicu i pozvao sve prijatelje i poštovaoce njegovog rada da se upišu u znak sećanja na kragujevačkog muzičara. Vreme i mesto sahrane Mikice Zdravkovića biće naknadno objavljeni.